Dobroveče. Gledate emisiju Stav na televiziji O2. Da li će se ostvariti ideja predsednika Srbije Aleksandra Vučića o ekonomskoj uniji Balkana koju je izneo još 2017. godine? Kako bi takva unija uticala na ekonomiju i stabilnost ovog dela Evrope i postoji li politička volja i potreba za stvaranjem jednog ovakvog saveza? O ovim i drugim pitanjima večeras će govoriti direktor foruma za bliskoistočne i balkanske studije iz Ljubljane, dr. Zijad Bećirović, i predsednik Privredne komore Srbije, Marko Čadež. Gospodo, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Hvala na pozivu. Gospodine Čadež, da krenemo od vas. Kratak osvrt na današnju posetu predsednika Turske Recepa Tayyipa Erdoana. Potpisano je 9 sporazuma. Šta to znači konkretno za Srbiju, ali i za region? Pa ono što jeste zaista danas bilo važno jeste bio i ekonomski forum. 400 učesnika na ekonomskom forumu, privrednici, najugledniji privrednici iz Turske i kompanije iz Srbije, koje zaista kada pogledate trgovinsku razmenu prethodne 2 godine izuzetno napreduju. Prostora ima mnogo, tržište Turske je veliko, mi možemo mnogo više da uradimo, potrebna je mala, naravno, pomoć institucija u Turskoj. Zato je bilo važno da ovo zajedno organizujemo sa DEIK-om, sa praktično našim pandanom, trgovinskom organizacijom u Turskoj, sa Tobom, koja je Turska privredna komora, dakle, to su naši partneri sa kojima zajedno radimo. Ali ono što ste upitali upravo šta je to znači za region. Znate, Turska i odnos, i čak i lični odnos predsjednika Vučića i predsjednika Erdogana i tekako je doprineo jednoj novoj atmosferi u regionu. Pre svega mislim na odnose između Srbije i Bosne i Hercegovine, Turske i Srbije, Turske i cijelog regiona. A evo, kada mi sutra, ja mislim, kreće se u svoju izgradnju autoputa ka Bosni i Hercegovini. Dakle, koliko je, iz ugla privrede važno ta izgradnja autoputa? Kada vi imate autoput i kada ste tim autoputom povezani i možete da prenesete i robu i da trgujete, to je nije infrastrukturni projekat. U regionu koji je do nedavno bio u sukobima i dan danas opterećen prošlošću, koji proizvodi mnogo više prošlosti nego budućnosti, taj autoput je u stvari mirovni projekat. Jer kroz njega ne samo da povezujete Srbiju i Bosnu i Hercegovinu, nego i unutar Bosne i Hercegovine. Taj autoput prolazi kroz sve entitete, povezuje 3 naroda. Dakle, oni među sobom više komuniciraju, oni među sobom više posluju. Njihova deca se više druže jedno sa drugim, njihove ustanove više sarađuju. Dakle, to je sve ono što mislim da doprinosi jednoj stabilizaciji unutar Bosne i Hercegovine, ali pre svega na celom regionu. Gospodine Bećiroviću, Srbija sa Turskom poslednjih nekoliko godina ima izvanredne odnose. Realizacija autoputa Beograd-Sarajevo, kao što reče malo pre gospodin Čadež, nije samo projekat važan za privrednu ekonomiju, već i za mir i stabilnost. Zvanično se taj projekat vodi kao veliki, jedan od najvećih infrastrukturnih projekata u regionu. To je samo jedan dio. Puno su veći efekti koje je sami predsednik Privredne komore Srbije, gospodin Čadež, rekao, ti sociološki efekti, da se ljudi zbližavaju, da se povezuju, da ne strahuju jedni od drugih. Strah je zato što se međusobno ne poznajemo između ostaloga. Tako da se više upoznamo, da više ide razmjene, ne samo robne, nego razmjene između studenata, đaka, turizma i svima će biti bolje. Turska je prije krize bila 16. ili 17. ekonomija na svijetu. Namjera turskih vlasti je bila da kada budu obilježavali 100 godina Turske republike, to je 2023. godine, da bude među 10 vodećih ekonomija svijeta. Da li će uspjeti u tome, ima još vremena da se to vidi, ali sasvim sigurno turska ekonomija daje zamah i samom razvoju regiona, pogotovo evo, govorimo o ovom infrastrukturnom projektu put Beograd-Sarajevo, ali i drugim investicijama koje su prisutne u Srbiji, i zašto je sasvim sigurno za uspostavljanje tih odnosa, za razvijanje, jačanje, prijateljski, oni su, možemo reći, možda i veći od prijateljski, ako malo simbolično da to kažemo, između predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdoana. Sasvim sigurno je to zasluga njih, jer bez njihovih napora, bez njihovog osobnog, ličnog odnosa prijateljskog, teško bi bilo razvijeti u ovako kratkom vremenu da se robna razmjena sa 800 miliona poveća na skoro 1,2 milijarde i u prvih 6 mjeseci ove godine ona je povećana za 13% u odnosu na isti period 2018. godine. Tako da su tu jedni fantastični rezultati koji su vrlo kratkom roku postignuti između dvije države, između Republike Srbije i Republike Turske. Mislim da je to i
i na neki način i fenomeni za nas koji proučavamo odnose između država, pogotovo ekonomsku saradnju između država. Šta mogu odlučni pojedinci, kada imaju dobre namjere, uraditi za svoje zemlje, za međusobnu saradnju, a i u regiji, jer sve što se dešava u regiji je povezano, pogotovo u ekonomiji. Ako je dobro Srbiji, bit će i drugim državama regije. Ako dobro ide i drugim državama regije, bit će bolje i Srbiji. Tako da mislim, tu ne smijemo biti sebični. Koliki je uticaj Turske na region? I ekonomski i politički. Pa, evo, ove države ovdje regije, ili barem jedan dio država regije, dijeli zajedničku istoriju sa Turskom, odnosno sa Turska je znači, kao naslednica Osmanskog carstva, znači da postoje znači, puno toga, puno tih sličnosti, kao što postoje sličnosti između svih nas u regionu. Mislim, ne postoji niko bliži nama na svijetu, izuzev nas sami koji smo u ovom regionu. Međutim, mi smo majstori da radimo na razlikama, pa se povodimo čitave konflikte, da li neko kaže, ne znam, hleb, kruh i slično, tako da bavimo se tim glupostima, umjesto da se okrenemo ekonomiji. I mislim da je to značajan iskorak, pogotovo što se ova dva dana u Beogradu održava trilaterala, znači između Republike Srbije, Bosne i Hercegovine i Turske, i što će se u četvrtak i petak održati druga trilaterala između Republike Srbije, Republike Sjeverne Makedonije i Albanije. To su vrlo značajni događaji za budućnost regiona, jer je u fokusu ekonomija, ekonomska saradnja, i tu se Srbija pokazala kao lider i naravno njen predsjednik. Gospodin Bećerović je rekao da 9. i 10. oktobra u Novom Sadu će se održati sastanak između predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i predsjednika Albanije Edija, odnosno premijera Albanije Edija Rame i premijera Severne Makedonije Zorana Zajeva, vezano za ekonomsku i trgovinsku saradnju. Ideja predsjednika Vučića iz 2017. godine o stvaranju ekonomske unije Balkana ponovo je zaživela. Pa evo, nešto što mi od te 2017. kada smo prvi put čuli kao predstavnici poslovne zajednice, svi u celom regionu, dakle govorimo o 6 ekonomija Zapadnog Balkana, bili smo ne samo pozitivni iznenađeni, nego smo zaista rekli šta mi možemo da uradimo. Mi smo, dakle, da budemo jasni, formirali zajedničku privrednu komoru 6 ekonomija Zapadnog Balkana. Dakle, imamo zajedničku organizaciju koja jedino radi na tome da pomogne vladama kako i da sugeriše šta je ono što su problemi. Zašto se dugo čeka na granicama? Zašto su troškovi logistički naših kompanija pa 2 ili do 3 puta veći nego troškovi istih tih takvih kompanija iste veličine u EU? Zašto je potrebno vrijeme da se određene procedure završe nekada 6-struko ili 8-struko, 8 puta veće, više traje nego u zemljama Evropske unije. Znači, to su stvari koje su realne stvari koje utiču na naše svakodnevne živote, na živote naših porodica, poslova koje vodimo. Dakle, to je nešto što nije pitanje da li je realno ili nije realno. Ako mislimo da nije realno, onda čini mi se da gledamo neku zaista ne tako lepo. Iz ugla privrede i ekonomije ta ideja je relativno dobro prihvaćena. Iz ugla politike postoji skepsa. Iz ugla politike naravno da postoji cijela ona hipoteka prošlosti koju dan danas na neki način živimo. Evo, i posljednje gdje ste imali veliki utjecaj tih političkih previdaranja u jednom regionu na ekonomiju jesu takse koje tada uvela vlada u Prištini, gdje se pokazalo jednostavno, vidjeli smo ove izbore. Evo ja sad prelazim na drugu temu, ali vidjeli smo izbore. Ne, to je dobra paralela koliko vi izbori. Samo da objasnim. Neko je ušao u izbornu trku sa politikom koja je glasila 100% takse na robu iz Srbije. Šta je to značilo? To je značilo da, možda politički poen u tih prvih mjesec dana, ali posle to postaje skupo za vašu ekonomiju. Znate, svaki transport, ako ne kupujete poluproizvod za vašu industriju, tamo gdje vam je najbliže, postaje skuplji. Dakle, takva jedna politika je dobila manje, skoro 5% manje glasova nego na prethodnim izborima. Takva politika, pa ponavljam, takva politika, da li je glasači kažena ta politika na izborima? Glasači na Kosovu su rekli ne, mislimo da to nije rješenje. Dakle, čini mi se da su glasači izabrali nešto drugo na Kosovu, a to je, vidjet ćemo naravno kako će se stvari odvijeti, da je rješenje zaista jedino rješenje koje možemo da imamo, rješenje u tom dijalogu, u tome da sednemo za sto i da se dogovorimo, da napravimo ono što mi u privredi volimo da nazovemo novi dogovor. Novi dogovor svih nas ovdje u regionu, kako želimo da živimo u budućnosti i šta je ono što se spaja
i da li su stvari koje nas razdvajaju važnije od onoga što želimo naše deci. Šta, to je ono šta je mi možemo očekivati nakon posete premijera Severne Makedonije i premijera Albanije? Pa mislim da tu postoje već prvi korac i jako dobar odnos sva tri lidera kada je u pitanju ova saradnja na regionalnom nivou. Neki koraci su već učinjeni sa, videli smo, sa otvaranjem graničnog prelaza sa Makedonijom. Tu ima još dosta stvari da se radi, pogotovo ono gde mi kao privredna komora insistiramo jeste da se razgovara i čini mi se da će premijeri i predsjednik razgovarati upravo o tome, jeste kako nešto što odlučite na najvišem političkom nivou da sprovedete u delo kroz administraciju. Ne može bez resursa, bez ljudi, bez odluka administracije da se jednostavno kreira neka nova sredina i neki novi ekonomski prostor. Da li je ovaj sastanak, dakle, uvod u stvaranje Balkanske ekonomske unije? Ja mislim da je uvod u stvaranje počeo kada smo ušli u Berlinski proces. Znači, kada je kancelarka Merkel pokrenula Berlinski proces, tu je bila jedna jasna ideja. Ljudi, ovo je mirovni proces i ekonomski proces. Napravimo zajednički plan, šta hoćemo. Napravljen je višegodišnji zajednički plan. Ono što je i njemu falilo, kao što je i CEFTA na kraju krajeva dotakla neke svoje granice, u CEFTA imate jako dobre i jako važne stvari. CEFTA je uradila mnogo za ovaj region. Dakle, da nije bilo CEFTA, naša ekonomija, svih nas bi izgledala mnogo lošije. Ali CEFTA je sada dosegla jedan nivo koji moramo da se dogovorimo, kažemo šta je to, gde idemo dalje, šta hoćemo dalje od toga. Jer samo imati samo slobodnu trgovinu ili takozvane free trade agreements, među sobom je jedno, a osloboditi, prepoznavati sve dokumentacije, dakle osloboditi... A da li je trebalo raditi na unapređenju CEFTA? Sada idemo dalje. I to je ono što će biti tema, ja mislim, i na ovom sastanku, a to je zaista da pokrenemo jedan opšti konsenzus oko toga da mi ovo želimo, ovo je sada jesu tri dva premijera i predsednika ili tri zemlje, tri ekonomije, otvoreni za svih šest ekonomija, razgovarat će se naravno, nadam se i da će sledeći put se naći svi lideri iz regiona i ponovo pokrenuti jednu opsežnu oživjeti, ne samo berlinski proces sam po sebi, oživjeti ideju nekog, ajde opet da ponovim, novog dogovora o tome kako ćemo mi ovde živjeti u Srbiji ili Makedoniji, ili u Crnoj Gori, u Kragujevcu, Prištini, Mostaru, kada hoćete. Gospodine Pećiroviću, kako vi gledate na ideju stvaranja ekonomske unije Balkana i da li je po vama ta ideja u praksi sprovodiva? Ja bih samo dodao što je rekao kolega Čadež, da su glasači kazali određene politike i određenog političara, jer u stvari političari ponekad zaboravljaju da su birači isto i potrošači. I najviše su bili kažnjeni potrošači na Kosovu za određenu, da konzumiraju i da kupuju određenu robu. A što se tiče vašeg pitanja, mi ne smijemo zaboraviti činjenicu da 70 do 80% robne razmjene se odvija u regionu. I zbog toga ta, mnogi kažu, floskula, regionalna politička saradnja nije floskula, jer ona omogućava da se ovaj obim ekonomske razmjene, znači ekonomske saradnje održi i da se on dodatno nadogradi. I naravno da to ne odgovara i određenim centrima na zapadu, dobra saradnja u samom regionu, jer onda tada njihove kompanije ne mogu zauzeti ili imati određeni tržišni udio kao što bi to inače imale. I zbog toga je važno da se države to fokusiraju. Nekima je to obnavljanje Jugoslavije, nekima imaju neki drugi pogled. Međutim, mislim da taj pogled uopšte nije važan. Važni su ovi podaci koje je kolega Čadež rekao, znači i ti 70 do 80% znači robne razmjene u regionu, da to unaprijedimo i da se ta ekonomska saradnja uspostavi na daleko kvalitetnijem osnovu i da ta ekonomska saradnja opet je u funkciji nekog mirovnog projekta kao što je taj infrastrukturni projekat, taj put i mnoge druge aktivnosti. U stvari svaka ta investicija sada između Turske i Srbije je jačanje prijateljstva između dvije zemlje, između naroda, stvaranje jednog boljeg poslovnog ambijenta, a taj poslovni ambijent političari, biznismeni znaju pretvoriti u određene ekonomske rezultate, profit, povećanje obima, raznovrsnost, inovacije, jer u stvari, kada pogledamo ove prostore, u zadnji jedan vijek mi smo izgubili, znači jedan vijek. To je prvi i drugi svjetski rat i ratovi na ovim prostorima i preskočili smo jednu tehnološku revoluciju. I odgovorni ljudi se moraju dobro zamisliti u kom smjeru mi svi idemo, zbog toga moramo imati odgovorne političare i lidere. I ovo su upravo naznake u ovoj sednici što se dešava u Srbiji, ove dvije trilaterale, da region
polako, ali sigurno ide napred. Ko bi sačinjavao, gospodine Bećiroviću, Tuniju? Dakle, osim Srbije, Severne Makedonije i Albanije, ko bi trebalo još da čini Balkansku ekonomsku uniju? Onaj koji ima pametne političare i koji se vode interesima. Ekonomija je interes i oni moraju pronaći u tom interes. Ja vidim da je to ogroman interes da se ide u saradnju u regionu. Bosna, Crna Gora, Kosovo. U kakvom formalnom obliku će se on zvati, to nije više toliko ni važno. Mislim, ovdje su puno važnije da postoje dobre namjere, da se uspostavljaju prijateljske relacije između tih političkih lidera u samoj regionu, a ne da se pišu stalno neka saopštenja, priopćenja i ne znam slično i taj svađalački mentalitet, to ne odgovara nikome i to najbolje osjećaju ekonomisti na svojim leđima, u stvari biznismeni. Dobro, ali kako bi konkretno korist građani regiona imali od Balkanske ekonomske unije? S jedne strane postoji strah od srpske dominacije zbog snage naše ekonomije. Crna Gora iz posljednjih saopštenja i izjava nije zainteresovana za Balkansku ekonomsku uniju. U Bosni čujemo različite tonove. Evo, uzmimo primjer Njemačke. Svi hoće da rade sa Njemačkom, ona je najjača ekonomija. Jer kroz proces saradnje, znači, mi učimo jedni od drugih. Naučit će Njemci od nas nešto, a mi ćemo od Njemaca. To je transfer tehnologija, znanja, iskustava i ne treba se nikada bojati jačih, boljih, jer s njima možete učiti. Nego, mi smo izgleda navikli na ovim prostorima da uglavnom gledamo se ko je bolji od dva slaba. Nego da se uvijek poredimo i da imamo, znači, te ambicije da se takmičimo sa najboljima. U ovom trenutku to nije moguće, ali prave se koraci i mudri ljudi koji vode ove zemlje. U okviru CEFTE Srbija pravi suficit preko 2 milijarde evra, dok Bosna i Hercegovina, na primjer, ima deficit. E sad, da li bi Srbija u Balkanskoj ekonomskoj uniji povećala svoj suficit i da li bi ostale zemlje imale koristi? Naravno, vi govorite, ekonomija je dinamička kategorija. To je na današnji dan ili takvo stanje je sada. Međutim, to će sve motivisati sve zemlje da se trude da postignu što bolje rezultate. A najveća motivacija je kod vlasnika i menadžmenta kompanija da postignu te rezultate. U politici, u parlamentu možete objašnjavati razne stvari i možete svašta reći. Međutim, ekonomiji se taj rezultat zna najkasnije 31. decembra, a zna se i prije da li ste uspješni ili niste. I to je najveći motiv kompanijama i menadžerima da uspješno vode te kompanije. I upravo stvaranje jednog takvog ambijenta sa strane politike kroz ekonomsko povezivanje bit će dodatna stimulacija da kompanije, privrede, menadžeri, znači, razvijaju se, sarađuju, postižu što bolje rezultate. Evo bio ovaj primjer integrisani granični prelaz Preševo Tabanovci, koji je jedna sjajna stvar koja je urađena između dvije države, a koja nije samo vezana za Srbiju i Sjevernu Makedoniju, nego svi koji idu, odnosno putuju preko tog prelaza, odnosno obavljaju trgovinski promet. I već je ideja da se napravi isti takav prelaz između Sjeverne Makedonije i Albanije. Znači, već jedna pozitivna stvar rađa drugu, treću i mi moramo stvarati, znači, multipli efekte po tim pozitivnim stvarima, ne po nekim negativnostima, nekim konfliktima, nekim traumačnim stvarima i da se to širi, nego da širimo dobre stvari, pozitivne ideje i mislim da jednostavno nemamo drugog izbora. Ako sada pogledamo ovih 30 godina, to je opet izgubljeno. Tu su poražene i nacionalističke i nenacionalističke politike ili građanske, kako god da ih zovemo, jer ekonomskih rezultata nema ili nema na takvom nivou u kojih očekuju građani, a najbolje to potvrđuje da ljudi neće da žive više na ovim prostorima, masovno se iseljavaju i zbog ekonomskih razloga, ali i zbog lošeg ambijenta koji se stvara u pojedinim društvima ili u pojedinim momentima i mislim da je odgovornost odgovornih politika da to stanje promijeni. Mislim da pametni ljudi mogu sve promijeniti. Evo, već, hvala Bogu, imamo neke naznaka da te stvari neće biti kao što su nekada bile i da imamo ljude koji imaju viziju da ovaj region pokrenu da ide naprijed. Da ekonomija je ključ svega toga. Najviše su, znači, ove zemlje pale kada je u pitanju ekonomska obnova ili ekonomski oporavak ovih zemalja. Gospodin Čadež, daj vam reč odmah nakon kraćeg reklamnog bloka. Nastavljamo razgovor. Direktor Međunarodnog instituta za bliskoistočne i balkanske studije iz Ljubljane, dr. Zijad Bećirović, i predsjednik Privredne komore Srbije, Marko Čadež, vaši moji večerašnji gosti. Gospodine Čadež, da li bi Balkanska unija rešila brojne probleme sa kojima se svi u ovom regionu suočavamo i donela tu
preko potrebnu stabilnost i napredak? Pa znate što, samim tim da smo mi pre 4 godine kao poslovne zajednice osnovali zajedničku asocijaciju koja predstavlja 350.000 kompanija u 6 ekonomija Zapadnog Balkana, govori dovoljno o tome da mislimo da je to zaista rešenje. Ne samo da je rešenje, nego da je to jednostavno jedini put da mi naše male ekonomije prvo povećamo na sa, ajde kažemo da Srbija možda sa 6,5 miliona najveća ekonomija, pa da ih povećamo na 20 miliona koliko bi imao taj jedan ekonomski prostor i da kažemo to je jedna ekonomija, to je jedno tržište. Investitori, kada dolazite ovde, ja sam predstavljao sada investicione potencijale kada idem u New York ili u Berlin ili u Paris, predstavljam investicione potencijale celog ovog regiona, zato što je to smisleno. Jer investitori žele da vide ne samo lokacijski, šta to da li im je siguran kapital, koliko mogu da zarade. Gledaju šta je buduće tržište i gde se to tržište kreće. Zašto je Srbija, evo sad vrlo da uprostimo, zašto je važno to za Srbiju, gledajte sada. Mi imamo već 2 puta smo u roku 3 godine proglašeni za zemlju koja je privukla najviše stranih direktnih investicija, dakle u svetu. 12 puta više nego što bi se očekivalo od ekonomije naše veličine. Mi sad, u odnosu na pre 5 godina, imamo sigurno 4 puta više robe koje prolaze kroz granice, koje izvozimo, dakle, na druga tržišta. Sa istom infrastrukturom, sa istim procedurama, sa istim dokumentacijama, sa istim neusklađenim radnim vremenima veterinarskih ili fitosanitarnih inspekcija. Dakle, sa svim onim, mi to više ne možemo, znači postoji nekad neki limit gde više ne možete da rastete. Dakle, mi ako ne budemo izgradili među sobom, a Evropska unija to kaže, usaglasite među sobom sve što treba u odnosu na ono što mi tražimo i nećete imati problem ni ka nama. I brže ćete se kretati i jedan po jedan. Nije sad stvar da će cela Unija ući u Evropsku uniju ili će se iz te Unije, kako ko bude napredovao, postati puno provinčan. Ali ajde da vidimo šta možemo brzo da ostavimo. Govorili smo i o rokovima. Pa evo, ja bih samo dodao, evo, kolega Čadeže, možda je odgovor, samo pitanje, znači kako obezbijeti ekonomiju obima? Nije ista ekonomija obima za državu sa 2 miliona ili da imate tržište od 20 miliona. To su ekonomske računice. Predstavljamo se bavi to, da li je to Jugoslavija, nije Jugoslavija. Ovde, znači, ekonomski, egzistencijalni razlozi traže od država da sarađuju. A to najbolje znaju biznismeni. Oni svakako sarađuju, uvijek su sarađivali. Međutim, kad im se stvori jedan bolji ambijent koji je institucionalan i sa manje troškova, znači sa svim tim racionalnostima, sasvim sigurno će i rezultat biti bolji. Molim vas, konkretno pitanje za vas. Da li bi zemlje regiona u slučaju da formiraju Balkansku ekonomsku uniju zajedno mogle da pristupe Evropskoj uniji? Jedno vrijeme u okviru Evropske unije bio je taj stav da bi u grupi, znači ove države postale članice Evropske unije i onda on je kasnije zamijenjen tim individualnim pristupom. Ja mislim da nije dobar taj individualni pristup zato što se pravila za svaku državu kroz taj individualni pristup mijenjaju. Znači, evo kada uzmemo svo poštovanje prema Bugarskoj i Rumuniji, evo, Srbija je u daleko boljoj kondiciji u mnogim segmentima, mnogim djelatnostima, mnogim privrednim granama nego sama, recimo, Republika Bugarska ili Republika Rumunija. Ili Republika Hrvatska. Pa recimo i Republika Hrvatska je progledalo se kroz prste mnoge stvari da bi postala članica Evropske unije. Mislim da sada kada bi gledali te kriterije Evropske unije, sigurno jedno 15 država članica Evropske unije ne ispunjava sve te uslove koje se nama svima nameću. I da li se danas pokazuje kao velika greška briselske administracije odbacivanjem na začelje prioriteta Zapadni Balkan? Pa pokazalo se, vraća se kao bumerang, ali istovremeno je to opomena nama da sami moramo pronaći rješenja i da se previše ne uzdamo u taj međunarodni faktor koji, ako je dobar, dobro je došao. Međutim, ako ne koristi našim interesima ili ne postiče pozitivne procese u samom regionu, onda hvala i to međunarodnom faktoru. Evropskoj uniji predstoji reforma. Čekamo formiranje Evropske komisije. Brojni su problemi sa kojima se Evropska unija suočava posljednjih 10 ili 15 godina. Ekonomska kriza, migrantska kriza, terorizam, nemogućnost formiranja zajedničke bezbednosne politike, Brexit i tako dalje i tako dalje. Da li, ako uzmemo sve ovo u obzir, da li bi onda rešenje za nas na ovom prostoru bila ova Balkanska ekonomska unija? U svakom slučaju je povezivanje. Znači, povezivanje, saradnja, a nisu konflikti. Jer, evo, ekonomija obima, ali
puno sinergijskih efekata se postiđe. Evo, kod samo govorimo o integrisane granične prelaze, to je jedna od malih racionalizacija koliko se može racionalizirati sama ta ekonomska saradnja, samo poslovanje i samih kompanija na jednom mikronivou i na makronivou, znači na nivou države i regiona, i te prednosti treba iskoristiti. Tu su brojevi. Da bi za sve to je potrebna politička volja. Vidite li vi političku volju u ovom trenutku? Vaše prethodne dve ili tri analize, analize vašeg instituta za bliskoistočne i balkanske studije, govore da je predsjednik Srbije najvažnija politička figura u ovom delu Evrope. Tačno je, to govore i naše analize, međutim, tu njegovu poziciju su mu potvrdili ključni međunarodni faktori, evo i u Europi sama njemačka kancelarka Angela Merkel, koja se jedino sa njim susrela na marginama Generalne skupštine Ujedinjenih nacija u Njujorku, ali i potezi, evo vidi se, znači današnja i sutrašnja trilaterala Bosna i Hercegovina, Srbija, Turska, onda posjeta predsjednika Jermenije, mislim da je bila isto u ovoj sedmici, vidimo četvrtak, petak, znači opet trilaterala Republika Srbija, Republika Sjeverna Makedonija, Republika Albanija, znači te aktivnosti jasno govore da predsjednik Vučić rebrendira Srbiju i repozicionira njenu ulogu u regionalnim i međunarodnim odnosima, i to je u stvari jedan vrlo težak, trnovit put, jer kad god hoćete napraviti promjene. Vi u vašoj analizi kažete da je predsjednik Vučić garant mira i stabilnosti na Balkanu. Ja bi samo, to je tačno, ali hoću samo da kažem, ako hoćete nešto da popravite, znači da promijenite, pogotovo na bolje, to traži puno napora, a još više je otpora od onih koji ne bi htjeli da mijenjaju postojeće stanje. Zbog toga imamo takve konflikte koji su uglavnom vještački konflikti, jer svako želi da sačuva određene privilegije. A ovdje ne smije biti, znači mora biti deprivilegizirana država koja će omogućiti približno jednake šanse za sve, a pogotovo šanse za razvoj ekonomije. Mislim da je tu su veliki napori predsjednika Vučića, zato je došlo u mnoge konfrontacije upravo zbog jednog takvog pristupa koji je u mnogim aspektima i vizionarski. Bečki list Pres piše da je politika proširenja Evropske unije doživjela neuspeh i da bi zbog toga bio potreban predlog za novi odnos Evropske unije i Zapadnog Balkana. I to ponudom. Vi izgradite roku od 10 godina Zapadno-Balkansku uniju po identičnom uzoru na Evropsku uniju, dakle ukidanjem granica, zajedničko tržište sa 4 osnovne slobode, zajedničkom energetskom politikom, zajedničkom politikom u telekomunikacijama, saobraćaju, sve to zajedno sa građanskim pravima. Da li smo došli u situaciju da je potrebno redefinisati odnos između Evropske unije i Zapadnog Balkana? Ja mislim da je on već negde u nekoj, ajde da kažem, fazi redefinicije samim tim šta se dešava u Uniji i samim tim kako mi reagujemo na ta dešavanja i šta želimo. Da, mislim da je se novinar malo tu preračunao kada je zamislio koncepte koliko godine i koji su to rokovi. Evropa, ovdje ne govorimo, i to je ono što je jako važno da shvatimo. Mi ne govorimo, i kada razgovaramo sa evropskim političarima, moramo uvek da napominjemo. Ovdje se ne govori o proširenju. Ne proširujemo mi Evropsku uniju ka spolja. Ne širimo mi spoljne granice Evropske unije. Ovo je zatvaranje projekta Evropske unije. Ovo je kompletiranje Evropske unije. I šta se sada dešava? Mi imamo politiku proširenja, koja je važila pre 20 godina, tako je nastala, i sada potpuno novu situaciju. Dakle, sada nam treba jedan drugi koncept u kojem ćemo kažemo, ajde da vidimo kako ćemo da ubrzamo proces napretka ovog regiona koji je praktično rupa u sred Evropske unije, da se ujedini, da počne da primjenjuje standarde koje mi primjenjujemo, da samim tim odmah dobija i privilegije tih stvari. Dakle, ako mi predznamo sve dokumente među nama, pa priznaće onda i Evropska unija sa tom našom novom ekonomskim područjem. A ili to završimo za 2, 3, 4 godine, kako ko? Pa kako ko bude ulazio? Ja nisam pristalica toga da treba grupa da ulazi. Ali ako već imate uniju jednu, ekonomsku uniju, onda je nebitno. Ta unija ima odnose potpuno nove relacije sa Evropskom unijom, lakšu trgovinu, propusnost granica, sve ono što sada u ovom slučaju nemamo, mnogo više fondova na koje možemo da koristimo i za infrastrukturu i za razvoj, kao još uvek unija ovdje ovih ekonomija na Balkanu. I jedan po jedan, kako ko ispunjava uslove, kreće i ulazi u klub. Ali ulazi iz jedne druge perspektive. Ne iz perspektive proširenja, kako je to bilo ranije sa Rumunijom ili Bugarskom, ili proširenja na istok, kada je odjedno su primljeni svi, nego iz aspekta, dakle, vi ste unutra,
iz aspekta jedan po jedan postajete punopravni član unutra. Vi već jeste sa ovom unijom na neki način deo ekonomske arhitekture Evropske unije. Vi jeste, pogledajte kompanije koje rade ovde, pogledajte naš izvoz. Dakle, 75% mi sve naše zemlje ovde izvoze upravo u Evropsku uniju. Dakle, to zbog je gledalaca, koliko izvozimo... Više deo Evropske unije nego što je Malta deo Evropske unije. Važno je zbog gledalaca koliko izvozimo, poređenje radi, u Rusiju i Kinu. To, dakle, to, ako gledate na 73% izvoz u Evropsku uniju, negde ostatak oko 20% je, 19-20% je CEFTA, dakle region ovde, to izračunajte koliko je Kina i Rusija, kada je izvoz pitanje. Raste izvoz u Rusiju, raste polako izvoz u Kinu, naravno, ali jednostavno to je zavisno. Znate, mi smo uvek bili upućeni na ta tržišta. Nije to se desilo Srbiji, niti se to desilo bivšoj Jugoslaviji, to se dešavalo kroz istoriju. Dakle, kada uđete u bilo koju fabriku ovde, vi ćete naći mašine koje su proizvedene i koje su rade tu, koje su ili italijanske, ili su nemačke, ili su francuske, nebitno je. Dakle, naša tehnologija je upućena na tehnologiju Evropske unije. Dakle, nemamo mi sada tu problem konceptualne prirode gde mi hoćemo. Mislim da to vide investitori. Nisu investitori zainteresovani kod nas da dođu zato što imamo lepe oči. I zato što nas neko voli, nego zato što imaju interes. Za 7 i za 10 godina oni procenjuju potencijal ovog tržišta. A onda kaže da, ajde vidimo, imamo 5 godina makrofinansijske stabilnosti, imamo 5 godina jako stabilnu inflaciju, imamo rejtinge u kreditnim agencijama, najvećim svetskim koje se podižu najbrže možda na celom kontinentu, kada gledate kako rastu rejtinzi i kod svih, kod Fitcha i kod Standard & Poor-a i tako dalje, dakle imamo jednu stabilnu situaciju. Šta je politički okvir? Politički okvir, oni idu u Evropsku uniju. Šta je još dodatni politički okvir? Oni žele zajedno da prave grade veće tržište da će nama koji investitorima biti zanimljivije da dođemo. Vrlo jednostavna matematika i vrlo jednostavna preduslov da neko ostavi ovde novac. Dosadašnja istorijska iskustva su pokazala da ove zemlje, znači, daleko bolje funkcionišu kad su dio širih cjelina. Evo, kroz istoriju su bile, ali htio bih još nešto dodati. Nije mi se svidio nastup nove izabrane predsjednice Evropske komisije prilikom posjetu Zagrebu, da će ona približiti zemlje Balkana, Evropsku uniju i slično. Nešto slično je o tome govorio i kolega Čatež. Ovdje mora biti vrlo jasno. Kada će ove zemlje postati članice Evropske unije? Znači, to mora biti predvidljiva budućnost sa tačno određenom godinom, a ne da se stalno govori vi morate ispunjavati i tokom igre, tokom utakmice se mijenjati pravila. Ali mi dan danas ne znamo precizan datum kada ćemo postati članovi Evropske unije. Predsjednik Vučić je nedavno saopštio prilikom posete Pragu, dakle na sastanku Višegradske grupe, da se od Evropske unije očekuje konkretan odgovor da li ćemo 2025. godine postati članovi Evropske unije ili nećemo. Ali odgovor opet jasan, opet je regionalna saradnja. Znači, mi kao jedna zemlja ne možemo puno postići s nekom našom vanjsko-političkom inicijativom. Ali ako se udružimo 3, 4, 5 zemalja sa određenom inicijativom, sa jednom idejom, mi je možemo plasirati, naravno. I zbog toga je ta važna saradnja. Ako mi dozvolite, izvinite, da dopunim ono što možda ne pominjemo i, nažalost, čini mi se, retko pričamo, osim možda predsjednika, a to je da zaista ne moramo da se lažemo. Mi, ukoliko ne iskoristimo ovaj vremenski period da rešimo problem, istorijski problem između Srba i Albanaca, istorijski problem između Beograda i Prištine, istorijski problem između Srbije i Kosova, mi ne možemo da govorimo ni o nikakvoj ekonomskoj uniji. Dakle, preduslov je rešenje političko, novi dogovor je ono čemu govorimo. Ako sam vas dobro razumeo, ja i gledalci, dakle, jeste sporazum između Beograda i Prištine. Dakle, nemojte da se lažemo da je sve moguće, tako što će sve da ostane isto, a mi ćemo da gradimo nešto što je na polu osnovama i na polu temeljima. Ne može. Dakle, moramo da sednemo, moramo da razgovaramo, da se dogovorimo i da kažemo da ovo su faze nekog rešenja, na ono što je glavno rešenje svakog tog rešenja jeste upravo ta Evropska unija. Nemojte to da zaboravimo. To na kraju krajeva rešava nama. Na nama je da trasiramo taj put tako da imamo jedan opšti dogovor među nama. Kako ćemo to da uradimo? Nemamo puno vremena za to. Zavisi samo od nas da li ćemo postati članovi Evropske unije. Naravno da ne zavisi samo od nas, zavisi dosta toga od nas, ali zavisi i eksterni događaj. Svet se
menja, nije ni tada zavisilo od Bugarske i od Rumunije, ako se sećate da će od njih je zavisilo da će uđe u Evropsku uniju. Nije, naravno. Ne sećam se baš, mislim da je zavisilo od Nemačke, od zadešnjih stvara, ne toliko Nemačke, Nemačke je bila protiv, ako se ne varam tada, ali od nekih, nekih NATO saveznika koji su u to vreme bilo važno da bude drugačije. Ali to sad nije važno. Važno je da se uvek postoje neki geostrateški, geopolitički element. Ono što govorimo su vrlo konkretne stvari. Dajte ljudi, nećemo da imamo, ne možemo nigde dalje sa ovom situacijom konflikta između Beograda i Prištine. Izbori su u Prištini završeni. Ajde da vidimo kako će to dalje se odvijati. Da li su ti izbori za vas iznenađenje? Dakle, desio se zemljotres politički na izborima na Kosovu. Dakle, ratne partije, lideri nekadašnje oslobodilačke vojske Kosova su poraženi. Pobedila je stranka Albina Kurtija, dakle pokret, preciznije rečeno pokret samoopredeljenje i stranka, nekadašnja stranka pokojnog Ibrahima Rugovije, danas stranka Ise Mustafe, bivše premijera. Bilo je vreme da se pojave neki nove ljudi, znate. A da li je to za nas konkretno dobro ili je to loše? Prvi glasači sada na ovim izborima nisu bili rođeni kada je bio rat na Kosovu. A da li je to dobro ili loše? Pa kako, naravno da je dobro. Dobro je da se stvari pokreću, dobro je da neke stvari koje su teme prošlosti, koje više zaista ne mogu da nas opterećuju, a opterećuju nas za ovoliko vremena. Dakle, dosta nam je više da slušamo, ja se sećam, od 2000. ajde da kažemo, treće, pa na ovama svaka godina nam je bila ne može ovo, ne može ono. Ne možemo ovakvo rešenje, nećemo onako. Nikad nismo čuli kako to rešenje hoće. I šta je moguće od rešenja? Znači, čuli smo sve šta nećemo. Pa, ali to šta nećemo nas je doveslo do toga da 20 godina ne postoji nikakva perspektiva u kojoj možemo da kažemo jasno kada, gde možemo da stignemo za koju godinu. Dakle, da kažemo da, ovo je pravac, tu hoćemo, ovde otvaramo sebi put. Čini mi se, zbog toga još jednom ponavljam, možda previše emotivno, ali mislim, često čovjek sam koji često boravi i u Tirani, i u Prištini, i u Skoplju, i u Mostaru, i u Sarajevu. Predstavili ste me kao predstavnika Privredne komore Srbije, ja sam i predsjednik regionalne Privredne komore sa svojih ostalih 5 kolega, sedim u bordu, oni su me izabrali za predsjednika. Inicijativa za našu zajedničku organizaciju, poslovnu asocijaciju je potekla od dve Privredne komore, to je Privredna komora Srbije i Privredna komora Kosova. Te dve poslovne zajednice su rekli, ljudi, ajde da sednemo da ovo zajedno rešimo. Da li će Balkanska ekonomska unija ostati samo san ili će ta ideja konačno biti ostvarena? Ovde je najvažnije, znači, da postoji interes i pritisak poslovne zajednice. Znači, nas okolnosti tjeraju na taj oblik saradnje. Znači, i kogod se suprostavi jednoj takvom obliku saradnje, znači radi protiv interesa svojih građana i svojih zemalja. Jednostavno, znači nema drugog puta osim da je ta saradnja, a ovo je jedan od oblika saradnje koji će se kasnije nadograti, ja se nadam, i samim članstvom u Evropsku uniju, ili kao što je kolega Čadež rekao, znači daleko je lakše kad se stvori jedna organizacija, znači koja je jedna institucionalna cjelina, formalno i neformalno, ne znam kako će već se definirati, ali daleko je jače jednoj takvoj organizaciji, znači sa usklađenim mnogim regulativama, postati članstvo Evropske unije, ali bojim se da Evropska unija nekim svojim potezima, nekom svojom neodlučnošću, jednostavno ove zemlje tjera u zagrljaj nekih drugih zemalja, a naš prirodni ambijent je Evropa i članstvo Evropske unije su povezane, znači svim mogućim aspektima, tako da apsolutno ne treba razmišljati, čak ja mislim da se na ovim prostorima živi daleko evropski nego u nekim državama same Evropske unije. Naravno da je to sve začinjeno s našim emocijama, balkanskim mentalitetom i svim ovim našim specifičnostima, što ja predstavljam kao kvalitete. Samo mi tim našim razlikama moramo znati menadžirati, upravljati, jer ono su veliko bogatstvo, a ako pogrešno upravljamo, znamo do čega može dovesti i zbog toga je ta saradnja prioritet svih prioriteta. Imamo li razloga za optimizam? Imamo. Pa ljudsko biće, znači, ima razlog uvijek za optimizam, jer ako ne bi bilo, uvijek bi imali postojeće stanje, živjeli bi u društvenom konformizmu, znači, ljudi moraju stvarati bolji ambijent. Mene kažu političari, pa znate to, gospodine Bećiroviću, to nije realno. Ja znam da nije realno u ovom trenutku neke stvari, ali vaš zadatak kao odgovornih lidera je da stvarate nove realnosti po mogućnosti bolje. I tu se vidi ko je vizionar, ko je državnik. Evo vidimo recimo sad u petak će biti albanski premijer. Ja vjerujem da u Srbiji jedan dio birača od predsjednika Vučića nije najsretniji što dolazi albanski premijer, ali to je vizionarski državnički pogled na vođenje države, jer se mora uspostaviti ta saradnja ili neki drugi primjeri kod nekih drugih država. Tako da moramo mnoge stvari preskočiti da bi vidjeli naprijed. Pravimo još jednu kratku pauzu za reklame i
ulazimo u sam finiš emisije. Dr. Zijad Bećirović, direktor Međunarodnog instituta za bliskoistočne i balkanske studije iz Ljubljane i predsjednik Privredne komore Srbije Marko Čadež, vaši i moji večerašnji gosti. Gospodine Čadež, primit ćemo se kraju. Da li su podele na Balkanu toliko duboke da je svaka ideja o povezivanju država i naroda na ovom području unapred osuđena na propast? Ne mislim da jesu, inače ne bih sedao sad trenutno kod vas u studiju, niti bi radio ovo što radim. Mislim da se poslednje godine dosta na tome radilo. Mislim da naravno postoje uvek neke političke, da kažem, populizam koji često pravi te šumove i još uvek, nažalost, kreira neke korake nazad, ali da idemo u dobrom pravcu. Evo, sastanak između predsednika Vučića, premijera Zajeva i premijera Rame je jedan veoma dobar znak. To je prvi u nizu, dakle, ne govorimo mi o jednom sastanku, ali ono što mi je veoma važno da kažem, dakle, to je odgovor na posebno jedno pitanje. Da li trebamo da budemo optimisti ili da li možemo, da li nam to treba ili ne? Mi danas svi, sve zemlje Zapadnog Balkana, izvozimo manje nego jedna Slovačka. Moje pitanje vama je, hoćemo li tako da ostanemo? Što znači da imamo ekonomiju koja je zaista mala. Ja se nadam da nećemo. I postajemo zemlje iz kojih se odlazi ili želimo da gradimo nešto veće. Pokazali su nam politički lideri da postoji volja da se gradi nešto veće. Dakle, nemojte da, ajde da postanemo konstruktivni. Mi smo kao poslovne zajednice rekli, bez obzira da li smo za ovu ili za onu političku stranku, bilo gde u regionu, ajde da pomognemo ovaj projekat. Jer ovaj projekat ima smisla bez obzira na sve. Ni postoji politička hrabrost ljudi koji su taj projekat istakli, to su političari, na nama je da taj projekat pomognemo i da učinimo sve što može... Kako privoliti ostale zemlje da se uključe u pravljenje Balkanske ekonomske unije? Mi radimo to na naš specifičan način. Crna Gora, Bosna, Kosovo... Poslovna zajednica Crne Gore je vrlo jasna sa nama zajedno u istoj organizaciji i šalje jasnu poruku svojim političarima. Da, možda vi mislite sada da ste prvi u nizu i da samo što niste ušli u Europsku uniju, ali nije baš to tako jednostavno. Ajde da vidimo, ajde da krenemo korak po korak. Niko ne kaže da će to biti ulazak svih odjednom, neće. Dakle, ajde, radite svako svoj posao, ali da bi mogli da dobijemo rezultate odmah. I u strane Evropske unije da bi poručeno, ako hoćete rezultate odmah, ako hoćete da dobijete neke stvari odmah, ako hoćete da vam priznajemo da budete lakše prelazite granice, onda uradite ovo. Napravite svoju, vežbajte svoju, ajde da kažem, politiku unutar vašeg regiona, napravite stabilno tržište, jer kad uđete, ako ne uđete nespremni, nekonkurentni, pa vi ćete najviše da padite. To se vidjelo na ulicama koji nisu bili spremni, poput Bugarske Rumunije. Neće Evropska unija od toga imati toliko problem. Imaćemo mi, ako uđemo sami, mali, okrenjeni sa slabim ekonomijama. Kako Sjedinjene Države, Brisel i Berlin gledaju na stvaranje Balkanske ekonomske unije? Nedavno ste se vratili iz Njujorka. Da, bio sam pre toga i u Berlinu, pa u Njujorku. U Njujorku sam baš predstavio na jednom od najvećih samita Konkordije, predstavio sam ovaj region najvećim donosiocima odluka što se tiče bar biznisa, bilo je dosta predstavnika i to je jedan od najvećih think tank organizacija u Americi. To je nešto što su oni doživjeli veoma, veoma pozitivno, što prvi put vide da uopšte to mi razmišljamo. Daleko je taj svet se nebavi, moramo shvatiti da li postoje to ne žive tamo ljudi koji ustaju ujutru i bave se samo Srbijom ili Kosovom ili Bosnom, nego gledaju šta su to šanse i kako se razvijaju neka određena tržišta i kako se razvijaju neke određene politike. Kada su ovo videli su, prepoznali su jedan drugačiji pristup, pretvorili su nešto što im je poznato, što i oni sami su radili. U Briselu takođe, u Berlinu takođe. Berlin, ne moramo da pominjamo, Berlin ima svoj značaj u samom početku berlinskog procesa. Još jednom za gledanje su objasnili, berlinski proces započela kancelarka Angela Merkel sa jasnim planom da se napravi vizija jedinstvenog, ili kako ga zove, regionalnog ekonomskog područja Zapadnog Balkana. 6 ekonomija Zapadnog Balkana. Dakle, tu inicijativu smo potpisali svi. Dakle, svaka vlada je potpisala tu inicijativu. Potpisala se ispod plana šta je potrebno uraditi. Ajde da ga sprovedemo, pa i kako možemo. Ovaj sastanak koji treba se desi sada nije ništa drugo, nego kako da produbimo te aktivnosti, da to sprovedemo. Da zaista narod pošto toga je dobio korist. Gospodin Bećoviću, bukvalno u jednoj rečenici. Da li do kraja 2020. godine očekujete da zaživi Balkanska ekonomska unija?
Vjerujem da može da se živi, da postoji politička volja, ali mislim da ovoj regiji koja je puna sjajnih ljudi, talenata, ogromnog potencijala, da napravimo kombinaciju između američke organizacije i istočnjačke mudrosti. Mislim da taj rezultat bi bio fantastičan. Zahvaljujem što ste pored brojnih obaveza pronašli način da učestvujete u večerašnjoj emisiji. Hvala i vama na pažnji, dragi gledaoci. Ostanite uz televiziju O2.